Sada idemo na jako poučne teme. Jubilej raketnog puka PVO sa nama je pukovnik Živorad Dragičević. Dobro jutro, dobar dan i dobrodošli ovdje kod nas. Evo da nam kažete koje i šta znači oznaka 2K12 i CA6, ako sam dobro pročitala. SA6. SA6, ne razumem se da u vojne oznake, ali što da ne naučit ću. Kada i gde je formiran 311. srednji samohodni raketni puk? Recite nam to nekako da upakujemo lepo za kraj. Ovako da upakujemo. Nećete verovati, pošto sad ima Google i sve to, slobodno se, znači, ko je više zainteresovan, znači, postoji, piše ZRK kub. I tu između ostalog, ovo što se tiče istorije puka, samo kratko da uvedem, znači, sovjetska armija, odnosno najviše njihovo državno rukovodstvo je u 18. jula, tamo piše, 1958. dalo nalog svom ministarstvu odbrane i tamo kako posle sve ide njihova crvena armija, te njihove institucije, da se napravi raketni sistem za čija bi namjena bila da prati oklopno mehanizovane jedinice. E, i dali su zahteve. Zahtev je bio, znači, između ostalog, da se osmatraju, prate i gađaju avioni do daljine do 70 km, visine od 100 metara do 7000 metara i brzine od tad, to je sad, nisu avioni toliko brzo leteli 58. od 400 do 600 metara, znači blizu dva maha. I oni su tu ideju razrađivali 9 godina. Znači, da bi puk, znači to što je izgrađeno, a osnov je činila, znači, QBM, znači raketa 3M9, radar za osmatranje i navođenje, njihova je oznaka SURN S91, znači on je imao, osmatrao je na 90, do 65 km i ove tražene visine i samohodno lansirno oruđe SPU koje je gađalo, koje je imalo 3 rakete. To je posle, dodato su pusli i osmatrački radar, i da ne pričam, ali osnov je bio da se prate oklopno mehanizovane jedinice. Koji su najveći uspesi bili u izgradnji borbene gotovosti dok je puk bio na Petrovcu? Znači, dok smo mi bili na Petrovcu. Mi smo bili, znači, na Petrovcu od kraja septembra 82. do 10. februara 92. Znači, skoro 10 godina. Najveći uspeh smo imali 85. godine, kad smo proglašeni najboljom jedinicom u 3. vojnoj oblasti, a na takmičenju za najbolju jedinicu ranga puk brigada u tadašnjoj JNA smo osvojili drugo mjesto. Igrom slučaja, naš sukcesor je 310. puk. 310. puk u Kragujevački je bio ispred nas. Jubilej kada obeležavate? Da li će biti to nekakva proslava? Jubileje, znači, obeležavamo 40 godina formiranja. Znači, ovako, jubileji počeli su da se obeležavaju. Prvo je utvrđen datum, znači, ranije je bilo, dok je bilo, znači, JNA. Mi smo obeležavali 10. novembar. 10. novembar kao dan roda, razumete? Jer je 10. novembra 1944. formiran prvi protivavionski puk, tadašnji, još su bili partizanski odrede, JNA je od 1. marta 1945. godine. Znači, to je bio ujedno i naš dan protiv avionaca, 10. novembar. Mi smo, znači, u ovih tih godina od formiranja do 92. do kraja maja 92. znači, skoro 10 godina smo bili u sastavu kopnene vojske. A onda je u sastavu Vojske Jugoslavije, u sastavu Vojske Jugoslavije formiran korpus PVO. I sva naši ti pukovi koji su bili, a pukovi su bili Zadar, Zagreb, Sarajevo, Kragujevac, oni su došli, Niš, oni su, znači, došli na teritoriji SRJ. I formirano je 5 pukova. Svakako razgovarat ćemo. I tek je onda doneta odluka, znači, gledajući u istoriju, znači gledajući te papire u proteklih 10 godina, da je naredba bila izvršna od 10. juna 82. I mi faktički od
zbog povišenih mera 93. mi to nismo uradili, ali smo počeli da obeležavamo taj praznik od 30. juna 94. Svaka vam čast i to zaista treba da se obeležava, to je od istorijskog značaja. Vama hvala puno što ste bili gost jutarnjeg programa. Ja mogu samo da kažem da, eto, da znate da smo mi obeležili to u Kragujevcu pre tri dana, samo ako možete. Znači, donešena je naša ratna zastava i osvešten je spomenik. Divno. Otac Dragan je Vasiljević osveštio taj spomenik u Kragujevcu. Divno. I želimo vam da... I sledeću godinu, 30. juna iduće godine, se skupljamo u Kraljevu. Bože, zdravlje, rekla sam, to je od istorijskog značaja. Hvala puno što ste bili gost jutarnjeg programa.